Danas u Brčkom otvoren četvrti sajam obrazovanja i zapošljavanja. U okviru operativne akcije Trilling slobode lišena tri lica, koja se dovode u vezu sa izvršenjem teških krađa na području distrikta. Službeni automobili Brčanskog parlamenta imaju goriva za samo još mjesec dana. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Objektiv. U Brčkom je danas otvoren četvrti po redu sajam obrazovanja i zapošljavanja na kome se predstavilo 25 fakulteta iz cijele Bosne i Hercegovine i isto toliko poslodavaca kao i regionalna privredna komora Republike Srpske te privredne komore Tuzlanskog i Zeničko-Dobojskog kantona. Sajam je organizovao Zavod za zapošljavanje Brčkog distrikta u saradnji sa vladom distrikta i omladinskim centrom Vermont. Sajam obrazovanja i zapošljavanja, koji je po četvrti put danas organizovan u Brčkom, okupio je 25 visokoškolskih ustanova iz Bosne i Hercegovine, 4 brčanske srednje škole te poslodavce, odnosno lokalne privrednike, kojima su između ostalog potrebni kvalifikovani radnici. Poenta ovog sajma i fokus kompletnog dešavanja bit će na sinergiji između poslodavaca i nezaposlenih lica, odnosno tržišta rada i ponude i tražnje na tržištu rada. Voljela bih sve prisutne da pozovem na panel diskusiju, s obzirom da ćemo tamo iznijeti različite statističke podatke u kojim smo došli u cilju provođenja projekta i prilikom same realizacije projekta, prilikom istraživanja tržišta rada u Brčkom distriktu. Mitrovićeva je navela podatak da je prema posljednjim analizama na tržištu rada izražena potreba za zanatlijama i stručnim usmjerenjima kao i pomoćnim radnicima, te da analize pokazuju nedostatak radne snage. Prisustvujući otvaranju sajma, predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Siniša Milić istakao je problem nezaposlenosti koji je evidentan u cijeloj Bosni i Hercegovini, ali i u distriktu koji je posljedica prije svega određenih sistemskih slabosti. Prije svega, evo, i ovaj sajam obrazovanja i zapošljavanja služi da se isprave neke stvari koje bi mogle poboljšati stanje kad je u pitanju zapošljavanje pogotovo mladih ljudi. I u tom smislu, zahvaljujući između ostalog i ovakvom sajmu koji se održava po četvrti put, već su napravljeni određeni pomaci u smislu da se u obrazovanju uvode neka nova deficitarna zanimanja. Poboljšanje ukupne slike na tržištu rada u distriktu, rekao je Milić, trebalo bi da doprinese i odluka o stipendiranju deficitarnih zanimanja koja je u pripremi, kao i izmjene zakona o zapošljavanju i pravima za vrijeme nezaposlenosti. Siguran sam da ćemo tu pronaći kvalitetna rješenja uz ovakvu neposrednu komunikaciju i sa tržištem rada i sa obrazovnim institucijama i naravno nezaposlenim. Komentarišući situaciju da se u sistemu srednjeg obrazovanja u distriktu uvode nove zanatske struke poput keramičara za koje treba pohađati školu u trajanju 3 godine, dok se na zapadu takve potrebe rješavaju kombinovanom praktično-teoretskom edukacijom koju poslodavac organizuje u skladu sa svojim konkretnim potrebama, Milić je rekao da za traženje pravog odgovora na to pitanje je adresa odjeljenje za obrazovanje. U svakom slučaju ne treba izmišljati toplu vodu, treba vidjeti koja su to rješenja se pokazala u praksi korisnim tamo gdje to funkcioniše u drugim zemljama i jednostavno to primijeniti. Ono što me raduje jeste da smo mi u fazi pripreme i tog zakona o obrazovanju odraslih. Prema riječima Damira Radenkovića, direktora Omladinskog centra Vermont, koji je suorganizator sa Zavodom za zapošljavanje i vladom Brčkog distrikta, cilj ovog sajma je između ostalog da se mladim ljudima predstave zanimanja koja se nude na tržištu rada kako bi se u skladu sa tim školovali i zadržali se u ovoj zemlji. On je objasnio da je Vermont proveo istraživanje među poslodavcima o tome koji kadrovi im nedostaju, gdje se ispostavilo da su to zanatlije prije svega, te su takve informacije upućene odjeljenju za obrazovanje. Akcenat je bio na zanatima prije svega, jer u Brčkom nemate danas ni zidara, ni tesara, ni krojača, ni električara, a svi oni imaju ogromne dnevnice i kada smo o tome pričali sa mladima, jednostavno bili su neinformisani i ovo je bila prilika da dobiju sve moguće informacije, prije svega kroz Kancelariju za karijerno savjetovanje i na taj način odaberu svoj pravi put, a pravi put je onaj gdje će moći naći zaposlenje, da ne odu iz Bosne i Hercegovine. Kako je danas rečeno, krajnji cilj ovakvog sajma je mogućnost lakšeg pronalaska posla i radnika, kao i stvaranje povoljne radne klime, informisanje o trenutnom stanju tržišta rada, te da se srednjoškolcima i osnovcima omoguće informacije o daljem obrazovanju i usavršavanju. Sajam je danas trajao do 17 časova.
U okviru operativne akcije Triling, brčanska policija lišila je slobode tri lica, čiji su inicijali N.A. rođen 1992. H.M. rođen 1995. godine, oba iz Brčkog, kao i M.K. rođen 2000. godine iz Koraja u opštini Lopare, koji se kao izvršioci, saizvršioci i pomagači dovode u vezu sa izvršenjem teških krađa počinjenih na području distrikta. Na ukupno četiri lokacije na području distrikta i opštine Lopare pretresena su sva tri lica, jedno vozilo i četiri stambena objekta, gdje je tom prilikom pronađen i privremeno oduzet pištolj sa 67 komada pripadajućih metaka, jedna malokalibarska puška sa optikom i 97 komada municije, te jedan gas pištolj, kao i drugi predmeti iz izvršenih krivičnih djela. Lica lišena slobode su uz izvještaj o počinjenim krivičnim djelima predata u nadležnosti dalje postupanje tužilaštva Brčko distrikta. A na posljednjem sastanku na kome se pripremala sjednica Skupštine Brčko distrikta, sasvim slučajno, novinari su saznali podatak da službeni automobili Skupštine goriva za službena putovanja imaju još samo za mjesec dana. Da li se za privatne svrhe koristi službeno vozilo ili su poslaničke i obaveze rukovodstva Skupštine zaista tolike da dobar dio vremena provode na točkovima, pitanje je koje se samo po sebi nameće. Ovo su službeni automobili koje koriste službe i zaposlenici vlade Brčko distrikta. Još u vrijeme gradonačelnika Ante Domića dobili su brojeve, kao oni na autotrkama. I ma koliko to onda izgledalo neobično, a i danas je, razlog je bio prilično racionalan. Da javnost vidi gdje i u koje vrijeme se automobili kreću i da se i na taj način uvede više reda u korišćenju službenih vozila. I Skupština Brčko distrikta ima službene automobile. Istina, kao i oni u kabinetu gradonačelnika i vlade, neobilježena, ima i tri vozača i goriva za službena putovanja još samo za mjesec dana. Istina je da je cijena goriva u odnosu na vrijeme kada je planiran budžet značajno porasla, ali ipak kad prije nestade goriva koje je trebalo trajati do kraja godine. Poslanici imaju pravo na upotrebu tih službenih vozila u funkciji predstavljanja, da tako kažem, skupštine i obavljanja poslaničke funkcije. Sve drugo izvan toga je negdje nešto što ne bi trebalo da bude pokriveno kroz ovaj pravilnik. Da li zbog izborne godine kada se obaveze poslanika drastično uvećavaju, istina one po stranačkoj, a ne skupštinskoj osnovi, teško je reći. Ali se zbog toga u Skupštini razmišlja o novom pravilniku kojim bi se bliže i strožije uredilo korišćenje službenih automobila. Vidjet ćemo kakva su rješenja na nivou ostalih parlamenata u BiH. Primjetno je povećana upotreba tih vozila, ulazimo i u ili već se nalazimo u izbornoj godini. Naravno da Skupština treba voditi računa o tome da potrošnja bude u granicama kako je to predviđeno budžetom. Da li će taj novi pravilnik biti usvojen, vidjet ćemo. Za njim postoji realna potreba, ali uprkos tome, teško da će se poslanici u izbornoj godini odreći stečenih, iako možda sumnjivih pogodnosti, pogotovo kada izborna kampanja uzme maha. Uostalom, dosadašnja praksa daje osnova i za naprijed pomenuti stav. Jednostavno ukazali smo na činjenicu da se vrlo često dešava da Skupština Brčko distrikta ima tri vozača, ograničen dakle broj vozila, a nekada se dešava da imamo zahtjeve poslanika, jeli 4-5 za različita službena putovanja i sad ako nekome ne izađe to u susret, onda se to stvara nekakav privid kao da je to iz nekih političkih razloga. Bilo kako bilo, goriva ima još za mjesec dana i u budžetu ima novca. Samo je pitanje da li ga treba izduvati kroz auspuh ili usmjeriti u nešto korisnije za sve građane. Vraćamo se lokalnim aktuelnostima. Bijeljinskoj bolnici Sveti Vračevi danas je uručeno 10 monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata koje je Vlada Republike Srpske nabavila za zdravstvene ustanove u Srpskoj. Tim povodom u Bijeljini danas je bio i ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić. U razgovoru sa menadžmentom bolnice najavio je i nabavku mobilnog CT aparata koji bi ova ustanova mogla dobiti za mjesec dana. U Bijeljinsku bolnicu Sveti Vračevi danas je stiglo 10 pacijent monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata.
Opremu je nabavila Vlada Republike Srpske posredstvom Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite u okviru akcije isporuke medicinske opreme zdravstvenim ustanovama u Srpskoj. Menadžment i osoblje Bijeljinske bolnice izrazili su zahvalnost Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske za opremu koja im omogućava napredak u dijagnostici i liječenju pacijenata. Koji su sve ovo učestvovali, koji su pomogli da mi budemo ekspeditivni u COVID uslovima, a kao što vidim i u post-COVID eri, da nastavljamo sa našim ekspeditivnim radom. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šaranić kaže da je medicinska oprema otpremljena u mnoge zdravstvene ustanove u Srpskoj, a sve u cilju pružanja kvalitetnije zdravstvene zaštite stanovništva. On je istakao značaj pacijent monitora za zdravstvene ustanove. Koji prate vitalne znake samog pacijenta i koji su multifunkcionalni, koji mogu da se koriste na svim odjelima u samoj bolnici, od pedijatrije naravno pa do medicine koja se bavi odraslim ljudima. Ono što je važno za reći, ovo je početak same isporuke, mi ćemo u narednih mjeseci i po dana vjerovatno kroz isporuku da obiđemo cijelu Republiku Srpsku, sa obzirom da su nabavljeni, kažem, aparati i za domove zdravlja. Ono što je važno za reći je da oprema koja se koristi nije oprema koja se koristi samo za COVID ili post-COVID, može se koristiti za različite svrhe. Šeranić je istakao da će Bijeljinska bolnica u narednih mjesec dana dobiti transportni CT aparat koji se može koristiti i za screening karcinoma pluća. On je najavio nabavku prenosnih ultrazvučnih i rentgen aparata koji će se koristiti za provođenje preventivnih aktivnosti. Šeranić kaže da je planirano da svaka bolnica u Srpskoj bude lider u nekoj oblasti medicine, ali za sve građane Republike Srpske. Bijeljinska bolnica upravo kroz elektrofiziologiju srca, kroz pacemaker, gdje kapacitetima mogu da prihvate to, mogu da odgovore to, a koriste to svakako građani, naši pacijenti iz Zvornika, iz Doboja, iz Trebinja. Imamo jednu jasnu viziju kako bolnica treba da izgleda svaka, a to je jak urgentni blok, poliklinički dio izvučen iz bolnice, znači da razvrstamo pacijente, oni koji su za bolnicu, oni koji dolaze na kontrole i naravno do dva dana maksimalno boravka u ovakvoj vrsti bolnica. U Bijeljinskoj bolnici Sveti Vračevi danas je obilježena i prva godišnjica pacemaker centra. U ovoj ustanovi sada se ugrađuju i najsloženiji pacemakeri, po čemu je Bijeljina prepoznatljiva u Bosni i Hercegovini, ali i na karti jugoistočne Evrope. Prošle sedmice stručnjaci u ovom centru počeli su i sa krioablacijom, samim vrhom u elektrofiziologiji, što je uvertira za osnivanje odsjeka za aritmije u ovoj zdravstvenoj ustanovi. U Šamcu je danas otvoren 12. sajam meda, prehrambenih i tradicionalnih proizvoda, koji je okupio 30 izlagača iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Srbije. Događaj je organizovala opština koja je sredstva obezbijedila kroz projekat Sjeverna kapija Šamac, koji finansiraju Evropska unija i njemačka vlada. Nakon dvije godine pauze zbog pandemije virusa korona u Šamcu je ponovo organizovan sajam meda, prehrambenih i tradicionalnih proizvoda. Mnogi izlagači su i ranije predstavljali pčelinje proizvode i ljekovito bilje na ovoj manifestaciji i stekli povjerenje Šamčana i gostiju iz okruženja. Mi smo od samog početka, 2008. smo počeli dolaziti ovdje na sajmove. Veoma smo zadovoljni organizacijom, zadovoljni smo i sa ljudima koji uzimaju od nas i što je najvažnije, jedni drugim ljudi preporučuju i vraćamo se svake godine. Imam plantažu aronije, plantažu bronce, imam čelinjak, naravno imam čelinjak svoje, imam sve. I imam borovnice, tu je borovnica iza mene, imam sibirsku i mongolsku, tu su pri ruci, tu su znači, proizvodi gotovi. Na sajmu su učestvovali i predstavnici opštine Svrljig u Srbiji, a kao i uvijek vidjeli smo i lokalna udruženja žena sa slatkim i slanim delicijama pripremljenim po starim receptima. Prvi put svoje proizvode predstavilo je poljoprivredno gazdinstvo iz Srpljine, koje se skoro 20 godina bavi svinjogojstvom, a zadnju deceniju i proizvodnjom suhomesnatih proizvoda. Na neki način smo mi, farmeri, prinuđeni da se okrećemo i nekakvom tipu finalizacije proizvoda i to je sad na nekom nivou male jedne porodične onako zanimacije, rekao bi, i primjenjujemo tradicionalnu tehnologiju, ništa industrijsko, nikakvi dodatni aditivi, isključivo znači ono kako smo mi navikli na ovom podneblju.
Ove godine manifestacija je podržana od strane Evropske unije zahvaljujući projektu Sjeverna kapija Šamac, koji ima za cilj da doprinese oporavku i unapređenju turističke ponude ove opštine u post-covid periodu. Ukupan iznos projekta je koje je realizuje opština Šamac 187.000 eura, od toga 150.000 eura su nepovratna sredstva, ostalo je učešće opštine Šamac, donator su Evropska unija i Savezna Republika Njemačka, realizuju i LOGIZ i UNDP. I ovo je jedna od prvih manifestacija koje se realizuju u okviru tog projekta i koji će biti podržan i od Evropske unije, ali uz učešće opštine Šamac. Dakle, opština Šamac je prepoznata kao mjesto gdje smo zaista proteklih godina značajno učinili na promociji domaće proizvodnje, domaćih proizvođača, pogotovo iz oblasti poljoprivrede, i oni su nas prepoznali tu, tako da značajan dio manifestacija, uključujući ovaj danas sajam, opština Šamac realizuje uz finansijsku podršku kroz ovaj projekat North Gate Šamac. Direktorica Centra za kulturu Milanka Blagojević istakla je da se sajam meda, prehrambenih i tradicionalnih proizvoda, za razliku od ranijih godina, održava na otvorenom, da je prerastao u tradicionalnu manifestaciju i da je jedan od najvažnijih događaja u Šamcu. Brčanski vatrogasci su od početka ove godine imali veliki broj raznih intervencija. Uglavnom se radilo o požarima manjeg intenziteta izazvanih paljenjem otpadnog materijala ili materijala nastalog krčenjem površina. S obzirom na visoke temperature iz profesionalne vatrogasne jedinice Brčko, apeluju na građane da ne pale vatru na otvorenom i da istu ne ostavljaju bez nadzora, naročito pri jakim naletima vjetra. Od početka godine pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Brčko distrikta imali su oko 140 intervencija kada su požari u pitanju i 82 intervencije tehničke vrste, što u odnosu na ranije godine ne odskače od prosjeka, istakao je šef jedinice Senad Kamenjašević. On je ovom prilikom apelovao na građane da ne pale vatru na otvorenom, posebno nakon obavljenih žetvi i pri jakim naletima vjetra, što može prouzrokovati brzo širenje požara. Mi iz profesionalne vatrogasne jedinice Brčko distrikta apelujemo na naše poljoprivredne proizvođače da ne vrše spaljivanje tog biljnog otpada. Da ako već moraju to da urade, da ne mogu ni nekakav drugi način da to uklone, da to urade za vrijeme mirnog dana, za vrijeme sunčanog dana, u jutarnjim satima, a najbolje bi bilo da izvrše dojavu o lokaciji i mjestu gdje će to spaljivati. Mi smo čak spremni da jedan dio opreme sa kojim raspolažemo damo našim poljoprivrednim proizvođačima kako bi izvršili prevenciju i dežurstvo na tim lokacijama. Kamenjašević je ovom prilikom poručio da profesionalna vatrogasna jedinica raspolaže sa dovoljnim brojem ljudstva i neophodne opreme, međutim efikasnost vatrogasaca na terenu poboljšala bi uređena hidrantska mreža. Mi smo krenuli u jednu sveobuhvatnu aktivnost zajedno sa inspektoratom i javnim preuzećem komunalno da sačinimo jedan detaljan izvještaj o stanju hidranske mreže na prostoru Brčkog distrikta. Prvi dio tog izvještajnog dijela smo sačinili, a tiče se vanjske hidranske mreže. Ostao je još da uradimo stanje hidranske mreže u tim stambenim jedinicama gdje naši sugrađani stanuju, tako da ćemo po završetku dati konačno rješenje i preporuke sasvim sigurno vladi u kom pravcu bi trebalo djelovati da se stanje hidranske mreže u gradu popravi i dovede u zadovoljavajuće stanje. Ove godine profesionalna vatrogasna jedinica Brčko distrikta obilježava 140 godina organizovanog vatrogastva. Kamenjašević je izrazio nadu da će do kraja godine uz podršku Odjeljenja za javnu bezbjednost tim povodom biti organizovana i jedna zajednička pokazna vježba i prezentacija opreme kojom raspolažu brčanski vatrogasci.
Bilo bi to sve, poštovani gledalci, što smo pripremili za ovo posljednje, ovo sedmično izdanje Objektiva. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju. Dobro veče. Sunčano i još toplije vrijeme danas je preovladavalo u svim predjelima naše zemlje, dok se u drugoj polovini dana u centralnim predjelima i na jugoistoku Bosne očekuje jače naoblačenje uz moguće kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Na sjeveru se uveče očekuje postepeno naoblačenje koje će do narednog jutra donijeti slabu kišu. Maksimalna dnevna temperatura vazduha kretala se u intervalu od 27 do 33 stepena, a u višim planinskim predjelima od 22 stepena. Duvao je uglavnom slab vjetar sjevernih smjerova ili promjenjiv. Jutro je u većini krajeva osvanulo sunčano uz malu oblačnost i suvo. U nastavku evo i prognoze vremena za prvi dan vikenda. U subotu u Bosni oblačno vrijeme sa slabom kišom ili pljuskovima. U Hercegovini djelimično vedro. Padavine se očekuju i na sjeveru Hercegovine. Vjetar uglavnom slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura vazduha većinom između 10 i 15, na jugu zemlje oko 20 stepeni. A najviša dnevna temperatura u najtoplijem dijelu dana sutra između 16 i 22, na jugu od 26 do 29 stepeni Celzijusovih. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično oboljelih osoba. Oprez se sutra preporučuje srčanim bolesnicima i svim astmatičarima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Izvjestan oprez se preporučuje u saobraćaju. Podaci su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji i prijatan vikend.